Kada je došlo do proboja iz opkoljene Srebrenice u julu 1995. godine, vlasnik tog komada naoružanja pušku je ponio prema slobodnoj teritoriji, ali je bio prinuđen da tu pušku u toku proboja sakrije u šumi. I nakon završetka agresije na Bosnu i Hercegovinu, kada se stekli uslovi da vlasnik naoružanja po sjećanju može otići po tu pušku, imao je sreće i tu je pušku pronašao, doduše njene dijelove, metalne dijelove je pronašao u šumi na mjestu gdje je to naoružanje i sakrio. Zašto je ta puška interesantna? Interesantna je zato što prvo korištena je u odbrani Srebrenice, a Muzej Istočne Bosne trenutno nema puno predmeta koji su vezani za Srebrenicu i borbu u Srebrenici. Drugo, radi se o lovačkom naoružanju, dakle gdje god se koristi lovačko naoružanje u odbrambene svrhe, dakle ono predstavlja simbol gerilske borbe, simbol partizanske borbe, dakle i potom ova puška je jako interesantna jer razbija onu tezu da se radi o dobro naoružanim i organizovanim jedinicama koje su se povlačile sa prostora Srebrenice prema Tuzli.